120 sekundi televizije Banat. Poštovani gledaoci, dobar dan. Moje ime je Marija Trišić. Ovo su vesti za sredu, 7. avgust. Zahvaljujući dobroj saradnji lokalne samouprave opštine Bela Crkva sa republičkim i pokrajinskim institucijama, posle više decenija radi se rekonstrukcija ulica i međumesnih puteva. Trenutno se izvode radovi na parternom uređenju ulice Jovana Popovića u kojoj se nalaze Dom zdravlja, sud i druge ustanove od javnog značaja, kao i pijaca. A na putu od Dobričeva preko Banatske Subotice do Jasenova u dužini nešto više od 6 km radovi se privode kraju. Radovi na sanaciji i zameni čvorišta vodovodne mreže u Plandištu odvijaju se planiranom dinamikom i bit će završeni, kako je najavljeno, do sredine oktobra. Za prvu i drugu fazu radova obezbeđena su sredstva u visini od oko 36 miliona dinara od Uprave za kapitalno ulaganje Autonomne pokrajine Vojvodine, 20 miliona od Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo i 10 miliona iz budžeta opštine Plandište. Banatski Sokolac polako se priprema za jubilarni 15. Rock Village festival koji će se održati u petak i subotu 9. i 10. avgusta. Nastupit će Atomsko sklonište, Vlatko Stefanovski, Babe, Nikola Vranjković, Texas Flood i mnogi drugi. A u sve na što su posetioci navikli, novina će biti subotnji popodnevni kulturno-umetnički program uz folklorne nastupe i degustaciju nacionalnih kuhinja Srbije, Mađarske, Slovačke, Rumunije kao i Jamajke. Transfuziomobil Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine nastavlja obilazak pokrajinskih gradova i opština, čime je olakšana i realizacija akcija dobrovoljnog davanja krvi. Ekipe su juče bile u Alibunaru i Ilandžija. Kako su potrebe za krvlju tokom leta pojačane, još jednom je upućen apel svima koji su u mogućnosti da se odazovu narednim akcijama. Nedeljni raspored akcija objavljuje se redovno na sajtu pokrajinskog zavoda. Prema prognozama, danas u Srbiji sunčano i veoma toplo sa najvišim temperaturama od 33 do 36 stepeni, u Vršcu do 34 stepena. Naredne vesti na programu su za sat vremena. Hvala na pažnji. 120 sekundi televizije Banat.